Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov rekao je da Zapad piše mnogo scenarija za dekolonizaciju Rusije, ali da o tome može samo da sanja. Lavrov je rekao da su rezultati predsjedničkih izbora i izlaznost na njih pokazali da Rusi uopšte nisu postali apolitični, već naprotiv žele da brane svoj identitet, kulturu, istoriju, civilizaciju. Ta odlučnost je primjećena u svijetu. Ne samo da se primjećuje, već se doživljava sa sve većim poštovanjem, rekao je Lavrov u intervju za Izvestiju. On je naveo da su se fantazije o izolaciji Rusije raspršile nakon što su održavane igre budućnosti, odnosno svjetski festival mladih. O kakvoj izolaciji može biti i govora, dodao je šef ruske diplomatije. Lavrov je skrenuo pažnju na materijal Politika koji se ticao analize spoljne politike Sjedinjenih Država i međunarodnih operacija koje one vode. Na osnovu onoga šta će se desiti sa Ukrajinom i kako će se događaj razvijati u uslovima kada se pitanje finansiranja Ukrajine koči u Američkom kongresu, Evropa ostaje sama sa zadatkom da nanese strateški poraz Moskvi, rekao je Lavrov. On je podsjetio da je Politiko pisao da se u svim prošlim sukobima u kojima su bile umješane Sjedinjene Države, njihovo učešće završilo kada američki biznis iscijedi sve što mu je bilo potrebno iz regiona, prenosi Sputnik. To je rečeno i u vezi sa razgovorima o budućnosti ukrajinske ekonomije i problemu hrane. Svi znaju da su tri najveće američke kompanije kupile lavovski dio plodne zemlje Ukrajine, naglasio je Lavrov. Prema njegovim riječima, sada se vodi prilično žestok okršaj unutar Evropske unije. Kada neke zemlje koje proizvode hranu traže zabranu uvoza ukrajinskog žita u Evropsku uniju, moramo zapamtiti da je u pitanju američko žito. Kako zabraniti vlasniku da prodaje robu i koja treba da mu donese određeni profit, zaključuje Lavrov.